Auzubillahi minash-shaytanir-rajim, bismillahir-rahmanir-rahim. Prije smo uvijek snimili unutra i svugdje je Božje zemlja i vani ptice slavi Boga, oni pjevaju i mi smo isto mislili ponekad snimimo isto vani i svugdje mi bi isto slavili, zato što šta god mi pričamo od časnog Kurana, mi pričamo riječ od Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I mi smo skoro počeli da damo odgovor za neki od vaše pitanje. I nama je drago da neki naši članovi džemat, oni su počeli da pošalju nama pitanje i svi naši i ostali koji nisu naš član, oni slobodno mogu da pitaju i inšallah mi ćemo odgovoriti uz pomoć od časni Kur'an i od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I danas inšallah pričat ćemo isto odgovorit ćemo za par pitanje koje smo primili od vas. Prvo je da li su svi poslanici prije obećani Mesija obavili hadž i ovo ima jedna optužba prema osnivač džemata. Hođe kažu on nije otišao na hadž i tako oni smatraju kao da on nije završio ovu dužnost. Šta se tiče za ostali poslanike, za ostali poslanici nismo sigurni da li svi su išli na hadž, zato što časni Kur'an spomena samo 25 poslanika i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da su bili 124.000 poslanika. Isto časni Kur'an kaže na svakom nacijom Allah poslao poslanika. To znači nema ni jedan narod koji su bili bez Božje uputstvo. I tako onda kada mi računamo u širom svijetu, onda naša zemlja je velika i pogotovo na stare doba ne bi mogli da ljudi da oni putuju u jedno mjesto na drugo mjesto i kada Allah poslao ovi poslanici, oni su bili poslani prema svoje nacije, svoj narod. Nisu bili poslani prema svih nacija. I onda tako izgleda da oni su više pazili svoje nacije. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao nekoliko vizije i na ovo vizijama on govorio da on gledao da neki poslanici oni su obavljali hadž. I možda da oni su na duhovni način obavljali hadž, ali možda neki su došli. I šta se tiče časni Kaba je prva Božja kuća koja je napravljena na ovoj zemlji, ali u doba Hazreti Ibrahim a.s. ta je kuća bila srušena, prije nije imao nikakve tragove i kasnije Hazret Ibrahim a.s. vodio svog sina i Hazreti Hadžra i tamo ni ostavio i kasnije oboje oni su podigli temelj od staro mjesto i tako je poslije toga kada je Hazret Ibrahim a.s. napravio Kaba i poslije od tada do dan danas postoji, inšallah, taj će postati do sudnjeg dana. A šta se tiče ovo optužba, kada mi vidimo ovo sve islamske obaveze imaju neki uvjeti, na primjer kada mi kažemo za namaz, djece koje su manje od 7 godina, one su oslobodene. Oni nisu dužni da oni obavljaju namaz, ali poslije toga oni imaju dužnost. I žene, kada oni imaju taj mjesečni pranje, one isto nisu dužne da obavljaju namaz. I isto kada vidimo post,
i posti je obaveza, ali ako je čovjek bolesnik, ako je čovjek na putu, onda je časni Kur'an kaže niste dužni, možete da postite neki drugi dan i poslije toga. To znači i za svake ove obaveze Allah tako nama napravio i rekao la nukallifullahu nafsan illa vusaha. Allah ne stavi teret za nekog duša, a što taj duša nema mogućnost da nosi. I tako šta se tiče hadž je jedna krasna obožavanje i za ovo je isto ima neki uvjete, na primjer da bude mir u putu, da nema neki opasnost za života, za taj čovjek koji treba da ide. Isto časni Kur'an kaže man istata ilahi sabila, ko ima mogućnost da ide do njoj kuće. To znači ima dovoljno financija, ima mir, nema rat, nije neki problemi. I isto se kaže da čovjek treba da bude zdrav i da nema neki stari roditelji. Na primjer, ako su stari roditelji, nema niko ko ni pazi, onda čovjek nije dužan da ide na hadž, nego on je dužan da on pazi njih. I u doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedan sledbenik iz Jemen, on prihvatio poslanika, ali služio svoj roditelji ili majka i nije išao, ove askarni se zove, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem njega poslao selam. I nije on došao, inače ovo bi bio za njega veliki čast da vidi tokom svog života časnog poslanika. I onda da čovjek nema maloljetne djece za koje on je dužan da odgoji. Ovo su neki uvjete koji su pisali ulema za hadž. I šta se tiče običajni Mesija alejhisselam, on volio da ide na hadž. Ali protiv njega ulema hođe, oni su dali fatve da treba da bude ubijan. I čak ove fatve isto su bili podignute u Mekka. I kada je on putovao kroz Indije, na primjer išao u Lahore i neki ljudi su čekali njega usput i oni su bili spremni da njega ubijaju. Kada je on putovao neki drugi gradova, Amritsar, Delhi, Sialkot, bilo gdje on krenuo i ljudi su hođe su dali fatve i neki ljudi su bili spremni. Ovo je sada druga stvar što je Allah nije ni dozvolio i oni nisu mogli da uspjeju prema svom planu. I ovo bio nekoliko razloga zašto on nije mogao da ide na hadž. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom krenuo za hadž, to je bio 6. godina poslije hidžra, i Mekkanlije oni nisu dozvolili i tada muslimani su napisali jedan mirni ugovor sa Mekkanlijama u mjesto Hudejbija i poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio zato što oni nisu dozvolili. I zato i kada mi vidimo život od običajni Mesija alejhisselam, on bio bolestan, imao kako se kaže šećer i još glava boli njemu često zato što on puno pisao i radio takva djela. I imamo nekoliko takvih primjera kroz hadis kada je jedan čovjek imao namjera ili zbog nekog razloga on nije mogao da ide na hadž. I ja bih vam isto dao neki primjer. Kaže od plemen Husam jedna žena došla kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ona rekla: o Božji poslaniče, moj otac je puno star i sada on ima dužnost da ide na hadž, ali zbog stare godine on ne može da jaha na kamel.
da li mogu da ja završim hađ umjesto njega. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jeste, možeš. Ovo je hadis od knjize Muslim. Isto Hazrat Ibn Abbas razijallahu ta'ala anhu on prenosi da je Hazrat Ikrima razijallahu ta'ala anhu kaže, jedan čovjek došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Božji poslaniče, moj otac je umro i on nije išao na hađ. Da li ja mogu da idem na hađ u njegovo mjesto? To znači da sva bude pisane njemu. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: da li to je otac imao neki kredit, da li bio dužan nekome? I on rekao jeste. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem onda odgovorio: bitno je da prije ti smiriš njegov dug. Ovo je farz, ovo je bitan i završiš ovo i to znači da nisi dužan da ideš na hađ dok ne smiriš ovo dug. I poslije toga ako ostane pare da bi on išao. I običani Mesija alejhi selam, on lično nije mogao da ide na hađ, ali on poslao neka druga osoba koja je završio njegov hađ, kako mi imamo uputstvo od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem da neka druga osoba može da završi taj dužnost umjesto tom čovjekom ko ne može da ide. I tako običani Mesija alejhi selam on završio taj dužnost prema propisani ovi uputstvama. Šta se tiče na ovo doba, Ahmadi muslimani oni ne mogu da idu na hađ iz Pakistana zbog zabrane od vlada. I onda oni nisu dužni, oni nisu krivi zbog toga, zato što oni želi da idu, ali vlada ne dozvoli. I ovo je taj jedan uvjet da ako nema mir, ako neki stvar se prečava, onda ne mora da idete na hađ. Ali Ahmadi muslimani iz Evrope, iz Afrike, od Amerike, od druge mjesto, oni koji imaju mogućnost, oni idu na hađ. Ja lično poznam nekoliko takvih ljudi, čak imamo moje dajđa, on završio nekoliko hađ, imam jedan bratić sin od moje tetka i još neki rođaci, oni su završili. To znači i mimo toga poznam nekoliko član džemata koji su isto završili hađ. To znači Ahmadi koji imaju mogućnost, oni idu na hađ, oni završi ovu dužnost, i za koji nemaju mogućnost, ali za koji ovo vlada ne dozvoli, inša Allah, mi se nadamo kod Allaha, Allah će primiti njihova hađ. I mimo toga imamo nekoliko primjera kada neki muslimani oni su imali namjera da idu na hađ, ali nisu išli. Za jedan čovjek se kaže, on cijeli život on šparao pare i prije nego da ide na hađ saznao da njegov komšija je puno siromah, nema ništa da jede, on sve pare njemu poklonio i jedan pobožan čovjek Ovlija dobio vizija od Boga. I Allah rekao, ove godine Allah primio njegov hađ. I taj čovjek uopšte nije išao na hađ. I vidite, to su ti stvari. Ovi stvari su povezani sa namjerom, vezani sa srcom, vezani sa osjećanjima i zato ova optužba protiv običani Mesija alejhi selam nema osnova, zato što šta god on radio, on imao propisani uputstva od časni Kur'an i od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I nadam se sada vama da bude jasno šta se tiče za ovu stvar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.